Uz već nepovoljnu epidemiološku situaciju zbog povećanja broja oboljelih od virusa korona iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo kažu da je povećan i broj pacijenata koji se javljaju sa simptomima sezonskog gripa, što stvara dodatno opterećenje na ovu zdravstvenu ustanovu. Već teško epidemiološku situaciju na području opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Iliđa dodatno pogoršava i pojava akutnih respiratornih infekcija i bolesti sličnih gripu, ističu iz Doma zdravlja Istočno Sarajevo. Dodaju da je u ovom momentu teško razlikovati simptome gripa i virusa korona jer su jako slični. Povišena tjelesna temperatura koja može da ide i preko 38,2, znači kašalj, bolovi u grlu, bolovi u mišićima i zglobovima i jedna opšta malaksalost. Možemo razlikovati i nešto lakše simptome, to su obično curenje nosa, temperatura ispod 38 stepeni. Imamo klasifikaciju te dvije vrste simptoma, otprilike ukoliko su teži, oni se smatraju da su slični gripu i simptome koje imaju osobe koje su zaražene virusom korona. Mi možemo razlikovati da li se radi o gripu ili o koroni, isključivo ukoliko radimo jedan od testova, PCR ili brzi antigenski test. Zbog toga mi imamo i dalje aktivnu našu ambulantu za respiratorne infekcije. Vasiljević kaže da je u porastu broj pacijenata koji se javljaju sa simptomima akutnih respiratornih infekcija i bolesti sličnih gripu, pa je zbog pregleda, dijagnostika i testiranja povećana opterećenost ambulanti za respiratorne infekcije. Već proteklih nekoliko sedmica oni se održavaju na nekom nivou stalnom, a to je otprilike za simptome sličnih gripu otprilike između 50 do 110 pacijenata na sedmično nivou i između 90 i 120 za simptome akutne respiratorne infekcije na sedmičnom nivou. Na području opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa trenutno je 75 aktivnih slučajeva virusa korona, a preko 500 građana je pod zdravstvenim nadzorom. Iz Doma zdravlja ističu da je povećan broj djece zaraženih virusom korona. Za sada imamo uglavnom lakše i srednje teške kliničke slike. Na sedmičnom nivou se desi da imamo 3-4 slučajeva koja smo prinuđeni uputiti u bolnicu Srbija na dalju dijagnostiku i liječenje. Prema podacima bolnice Srbija na COVID odjeljenjima ove zdravstvene ustanove trenutno se nalazi 29 pacijenata. 25 pacijenata su na kiseoničkoj terapiji, a 4 pacijenta su na respiratorima.